Poznati Banja Lučki bokser Marko Čolić jedan je od osumnjičenih napadača koji su prije 15 dana brutalno pretukli novinara BN televizije Vladimira Kovačevića ispred ulaza zgrade u kojoj živi u Banja Lučkom naselju Obilićevo. Čolića, koji je od ranije poznat policiji, prepoznao je sam Kovačević. Došli smo do određenih elemenata i načina izvršenja krivičnog djela. Uhapšen je jedan izvršilac napada na Vladimira Kovačevića, za koga imamo dovoljno argumenata i dokaza da možemo da potvrdimo da se radi o napadaču, a također sam Vladimir Kovačević je prepoznao to lice kao čovjeka koji je izvršio napad na njega. Za drugom osobom koja je učestvovala u napadu na Kovačevića 26. avgusta intenzivno se traga. Resorni ministar tvrdi da u svemu nema političke pozadine. Nema veze sa ljudima iz vlasti kojima se to serviralo u prvim trenucima. Vidjet ćemo da li ima veze sa nekim drugim i da li sa nekim drugim političarima ili bilo kim u Republici Srpskoj koji se bavi politikom i da li imao neki motiv da se nešto tako desi. Osumnjičeno lice se znači brani ćutanje. Danas je zasjedao i upravni odbor kluba novinara Banja Luka. Iskazali su zadovoljstvo napretkom u istrazi, ali i potrebu da se nalogodavac ovog napada što prije pronađe i procesuira. Tražimo da pored toga pronalaska počinioca otkrije i nalogodavce napada kao i pravi motiv napada na našeg kolegu. Smatramo da će tek tada biti istraga okončana i da ćemo dobiti stvarni razlog zbog čega se desio ovako brutalan napad. U međuvremenu iz okružnog javnog tužilaštva Banja Luka saopćenjem su potvrdili da je zatražen pritvor za osumnjičenog Marka Čolića zbog mogućnosti ometanja krivičnog postupka uticajem na svjedoke i saučesnike. Za ovo krivično djelo propisana kazna zatvora je od najmanje 5 godina ili teža kazna.